Osnovna škola Učitelj Tasa u Nišu jedna je od 54 osnovne i srednje škole koje su dobile LED rasvetu za svaku školsku tablu. Mnogo znači za sve osnovne i srednje škole našeg grada, znači uticaće znatno na poboljšanje rada naše škole, a i na povećanje energetske efikasnosti koja je trenutno veoma aktuelna, ne samo kod nas nego i svetu uopšte, tako da veoma je bitno. To je donacija LED rasvete za ukupno 800 školskih tabli. Donatori su Srpsko-izraelski biznis klub, klub privrednika Naisus i kompanija Fluelektro DOO Niš. Kao kompanija koja je gravitirana na teritoriji grada Niša, smatrali smo društveno odgovornim da napravimo neku donaciju koja je bila prvenstveno namenjena školama. I ovo je jedna od prvih donacija ovoga tipa i smatrat ćemo da i u budućem periodu radimo ovakve donacije koje su na opšte dobro grada i građana Niša. Ono što običavam da kažem jeste da je glavni zadatak nas diplomata da svojim aktivnostima i svojim delovanjem utičemo i poboljšamo standard i život građana, tako da današnja donacija je primjer toga jer će unaprediti obavljanje nastavnih aktivnosti u 54 škole u Nišu. For the benefit of the children and their families. Podrška stiže i od Ministarstva prosvete. Ambijent u kome naša deca bilo na predškolskom nivou obrazovanja, osnovnom, srednjem, visokoškolskom, pohađaju nastavu, stiču neka nova znanja. Mislim da je to ono što mora da korespondira sa 21. vekom, sa uslovima koji postoje u najmodernijim i najrazvijenijim državama širom sveta. To je naš cilj, to je naš ideal. Ministarstvo i Vlada Republike Srbije zaista su u prethodnih 10 godina uradili mnogo na polju i infrastrukture, i obuka, i edukacija. Kompanije donatori ujedno su članovi oba kluba i kažu da zajednički teže razvoju ekonomije i poboljšanju privredne saradnje između Izraela i Srbije kroz kontinuirano kreiranje povoljne klime za privredni rast i razvoj.